Ja uđem u prodavnicu i ne mogu ispod 50 eura da izađem, a kupim samo za jedan dan. Meso je na kraju najpovoljnije, povrće, voće i sve ostalo je jako, jako skupo. Da li vi smatrate da će cijene rasti tokom jeseni ili zime? Da li se pribojavate od toga? Cijene ne treba više da rastu, dovoljno su porasle. Ako nastave da rastu, onda ne znam što ćemo i gdje ćemo. Pa smatram da su cijene dosta jake, da trgovački karteli zaista profitiraju u ovom periodu i ne u periodu trenutnog, nego u periodu možda unazad godinu dana i sigurno dvije. Kako će se stvari dešavati tokom jeseni i u narednim mjesecima ostaje da vidimo, ali u svakom slučaju smatram da bez obzira na povećanje koje je evidentno i koje će biti evidentno u ovom Evropom sad dva, da paralelno i prate cijene koje stalno rastu i smatram da vlada treba po tom pitanju zaista ograničiti marže kao što je to bilo u prethodnom periodu. Pa cijene su mnogo skupe i trebalo bi da se malo smanje, pošto vidim kad majka ide u pijacu ili baba da se mnogo žale da su cijene skočile i zaista bi trebalo da se smanje, jer što nas čeka tokom zime i tokom jeseni, to niko ne zna. Pa moje mišljenje što se tiče cijene je da one galopiraju svakim danom sve više i više i da jednostavno poništavaju ove ekonomske programe koje vlada donijela i koji su trenutno na snazi. Mislim da i ako se ovako nastavi bez obzira i na drugi plan povećanja ličnih dohodaka ljudi, da se uopšte neće osjetiti na budžet građana s obzirom da je inflacija po mom mišljenju jako velika. Imam puno prijatelja sa zapada koji često ovih dana dolaze ovdje i ni oni ne mogu da shvate ljudi koji žive u mnogo ljepšim sistemima i bogatijim sistemima da su cijene na ovom nivou. Za ovako stanje i za plate, loše, baš loše. Treba malo vlada podje računa u narodu. Imamo plate koje su povećane, ali za to su cijene po nekih proizvoda duplo povećane. Ne znam što dobijamo s tim. Ne znam što je poenta toga, jer mi smo domaćici i znamo kako se cijene kreću. Pojedine stvari su se poskupile možda za, ne znam, za 100%. Inflacija je velika, cijene skaču vrtoglavo. Svega. Hrane, pića, hemije, nekretnina, ne znam više dokad. A plate, što je nekad moglo za 200 eura, sad ne možete ni za 1000 da kupite. A ide škola, ide zima, sve to treba uskladiti sa nekim minimalnim primanjima. Kao trgovac koji radim na pijaci već duži niz godina i tekako se osjeća, jer ta primanja koja su sad na razini od 450 eura u odnosu na primanja koja su ranije bila, duplo manju kupovnu moć imaju. A smatram iz jednog razloga za to što gospoda koja vode državu nemaju uopšte pokriće za ovo što rade. Jer ekonomski parametri su užasni u Crnoj Gori. Ekonomija je glavni problem. Mislim ovdje da je na Cetinju mnogo pristupačnije cijene i da može mnogo više da se kupi i naprosto budem iznenađena za razliku cijena u Budvi i cijena ovdje na Cetinju po pitanju i mesa, po pitanju i svega ostalog. Ne može se na ove cijene nikako, iako su povećali i plate i penzije, ali cijene su porasle previše. Prije se moglo bolje sa starim platama, bolje se prolazilo. Mene ne interesuju te cijene uopšte. Imam veliku penziju i mogu sve da podnesem. Počeo od cijena nekretnina, cijene ovako namirnica u prodavnici, kad se to uporedi sa situacijom od prije, na primjer, 4-5 godina, mislim, i slijep čovjek bi vidio da je velika razlika, drastično. A evo kao što i vidite, da svaka domaćica ne može za 20 eura da nas ručak spremiti, a kamoli što drugo, to je nešto najosnovnije što vam je neophodno za taj jedini dan, a kad je su ostali dani, tako da trebalo bi da izađemo svi na ulicama, da malo protestujemo vezano za to.